Dobro večer, dragi moji. Sedmicu ćemo u našoj zemlji započeti uz pretežno oblačno vrijeme. U kasnim večernjim satima kiša se očekuje u sjevernim i sjeverozapadnim dijelovima Bosne. Vjetar slab južni i jugozapadni. Nastavljaju se stabilne vremenske prilike u regiji istočne i centralne Bosne. Prvi dio dana uglavnom oblačan, te od sredine dana uz postepeno razvedravanje. Sutra će biti nešto toplije nego prethodnih dana, te će se dnevni maksimum kretati od najniže 12 stepeni u Sarajevu do najviše 14 u Goraždu i Zvorniku. Pretežno sunčano vrijeme sutra se očekuje u Tuzli, Bijeljini te Brčkom, dok će pojačana na oblaka biti prisutna u Gradačcu, Derventi i Doboju. Kraj večeri moglo bi pasti i malo kiše. Dnevni maksimum od 13 stepeni biće zabilježen u svim gradovima ove regije. Oblačno vrijeme sutra se očekuje i na zapadu i sjeverozapadu Bosne. Povećana oblačnost u drugom dijelu dana uslovit će slabije padavine širom regije. Najviša vrijednost zraka u ovoj regiji je približno ista i kretaće se između 13 i 14 stepeni. Pretežno sunčano vrijeme sutra se prognozira u većini gradova na jugu naše zemlje. Izuzetak su Livno i Tomislav grad, gdje je predviđeno kišovito vrijeme. Temperatura zraka će se kretati od najniže 9 stepeni u Gacku i Tomislav gradu do najviše 16 u Neumu. Naredni dana pripremite kišobrane, jer nas opet očekuje destabilizacija vremenskih prilika. U Zagrebu i Rijeci naredna tri dana kišovito, dok će u Splitu i Dubrovniku još sutra biti suho i stabilno. Sedmicu ćemo u susjednoj Srbiji započeti u stabilnu vremensku sliku, no novo pogoršanje se očekuje već od utorka. Suha i stabilna vremenska slika sutra se prognozira i u gradovima iz okruženja, no u većini gradova kiša stiže u utorak. Toliko o vremenu. Od 20 sati ne propustite seriju Brak iznenada.